samo mogu kazati ova poruka, da bude jasna i glasna svim poslanicima Skupštine kantona. Vi provodite zulum nad perifernim općinama kantona. U kantonu Sarajevo, na području općine Iljaš ne radi 6.000 ljudi, na području općine Vogošća ne radi 6.000 ljudi i na području općine Hadžići ne radi 6.000 ljudi. Samo mi recite šta ste napravili da zaposlite jednog čovjeka. Umjesto da pravite obstrukciju, podržite ovaj svijet da dođe do posla, jer narod više ne može držati ovaj zulum vaš koji provodite nad njim. Pokrenite se jednom za vazda. Nisu vas birali da ga tlačite, nego da ga vodite i da mu omogućete ekonomski napredak. Ono što općina sada je pokrenula, podržite ako hoćete. Ako nećete, mi ćemo sami ovo završiti. Ja vam garantujem da ćemo mi ovo i sami završiti.